instalati. Bolje da ne vidiš, bolje da ne vidiš. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Dobre. Dok se oni mole, njek curi. Allahu Ekber. Ma doktore, ja se moram prema Mekiju krenuti. Samo nema da se noge spuste, ide se posta. To. Evo već, još taman da moliko završi. Taman, još malo vi. Što vi bolje molite, bolje curi. Mali gurak! Držim! Dobare! Lupi ga! Tako! Kako je uništen minobacač? Čekaj, provjeram. Drži! Ispravi! Alo,